औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद. Govor obećanog Mesija alaih salam 26. decembar 1905. godina i sada je 8. dio. Dalje on kaže, mnogo je vrlini na društvo, pošto društvo donesi mnogo koristi. Ako neko ima miris i onaj koja druži sa njim, imaće korist od toga. I također sa iskrenima, istinski ljudima ima korist, pošto od njih se budu dato kao udahnuta za duh, to je udahnuta za istinski duh. Ja vam kažem istinu, jedan druženje sa poslanik čini ovo čovjek kao zajedno, kao su jedinstvenost. Zato časni Kur'an kaže kunu ma sadikin, budite sa iskrenim. Surata Tauba, ajet 119. Ovo je jedna vrlina među ljepotama Islama, da od svakog doba su bili takvi istinski ljudi, ali kod Arijas, Hindusa, kod Kršćani, oni šta bi imali korist od toga, pošto kod njih je potvrđeno da sada ne može neka pobožna osoba pojavi koja bi imao svježe Božje zborovi i da on ima korist od toga da se raščisti ovo grijeh i parlavštinije od ljudi. Mene je žao ovo Arija Samaj, to je sekta od Hindusa, oni imaju ovi ugrijezi i bez veze oni kori muslimanima i imaju neki prigovore i misli da ovo je kao vrlina i vrh za njihovo vjerovanje, što oni imaju optužbe. Ali kada od njih se pita šta oni imaju duhovnost, kao od islam. Ovo sada su moje riječi samo da objasnim da ovo ovdje znači protiv islam, što oni imaju, da nama pokažu šta imaju duhovnost. Onda dalje on kaže, oni nemaju ništa. Prigovori, nema nikakva vrlina. I taj čovjek, on je mnogo nesrećen i on je neznalica i da je sam nije stigao do neki cilj i samo on kori ali optuži drugi. Jedan dijete koja opšte je nepoznat vezane ovi znakovi za akladas, to je ovo znanje za geometrije. I on je potpuno nepoznat u tome od njegovi slikama i onda on vidi samo taj neke linije i on bi samo optužio. Ali jedan mudar čovjek, on bi znao i ima za jedan mudar čovjek ovakve optužbe nemaju nikakvi korist. I takva je stanje kod Arijesa. Oni optuži, ali sami su liješeni od stvarnosti. Oni su
oni su nepoznati za Božje Božje moć i njegovi vrline. Oni nemaju takve čule da bi vidjeli na ovom svijetu takvi vrsti neki vizije za džennet. Oni nisu vidjeli Božje moć, Božje čude. Zato temelj od ovo vjerovanje je na pjesak. Oni su danas i sutra kao nisu sigurni. I pamtite dobro, Allah ne pomaže neka religija koja je slijepa religija. Ovo je jedan veliki dokaz za istinita Islama, da na svakog doba Allah pomaže svoje religija. I na ovo doba Allah mene poslao da ja budem svjedok za svježe Božje znakovi i pomoć. Među vama ne bi bio ni jedan koji lično nije gledao Božje znakovi, ali neka oni nama pokazuju da li šta ima što je donio Vedas, to je potpuno nezavršen. Drugi ljudi također imaju neki snove, ali ovi ljudi iz Vedosa, oni su potpuno liješeni za ovo stvarnost, pošto oni misli san nema stvarnost, ne može niko da ima istinski snova. Ovo vrata koja vodi prema Boga, koja je sigurna vrata, je zatvorena. On govori za njihovo vjerovanje. I onda šta ima druge sredstava da bi Bog sluša naše molitve? Ja vama kažem istinu. Koliko sam razmislio za stanje za taj pokret, oni nemaju nešto samo hvalosanje. Neki ljudi od njih su takvi koji potpuno ne znaju šta je svrh za religija. Islam je jedna časna religija koja je izvor i za sve vrste za dobrodjela, pošto korijen za sve dobrota je potpuno vjerovanje u Boga. I bez ovo vjerovanje ne može da čovjek bude svjedok za Božje čude, za Božje moći, za Božje znakovi, svježe Božje moći znakovi. I ovo nema nikome dato osim Islam. Pored toga, Islam ima još jedna vrlina. I ovi prirodno dobrota što je nalazi kod čovjek, Islam još dodatne nešto od toga i vodi do završetak. I zato kada je rekao Hudallil mutakin, uputstvo za bogobojazni, Allah nije rekao Hudallil zalimin, ovo je uputstvo za zlonamiri, ili Hudallil kafirin, uputstvo za nevjernik. Već odavno jednom ovi Hindus Brahmu Agnihotri, on je rekao, mi isto vjerujemo, la ilaha illallah. A zašto vi kažete Muhammadur Rasulullah? Ja sam rekao da je korist od toga je da čovjek ne postane atis. I sada taj gospodin je postao jasni ali očigledan atis. Ako čovjek nema potpuno vjerovanje na časni poslanik Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, onda zašto bi on postao arijesa?
Ja vama kažem istinu. Časni Kur'an je jedna završena knjiga. I nema jedna knjiga nalik ove knjige. Da li ima neki šurti ovo kao ajet kod Vedasa koja može da stoji hudallil mutakin, koja može da kao takmeći za taj ajet. Iako samo je od tvrdnji od riječi i nema neki efekt, nema rezult, onda svi ljudi u svijetu jednom ili na drugi način oni vjeruju da Bog postoji i misli da obožavanje podijeljena milostinja je dobra djela i za neki način ljudi radi takve stvari. Onda šta su Vedos, oni su donijeli novo. Treba da vi potvrdite, da pokažete ovi nacije, ovi narod koji ne vjeruju na Vedusa, šta fali kod njih. Ali koja imate vi vrlina. Ali ako vidite časni Kur'an obeća za napredovanje, ali prirodno duša zahtjeva. Zato surat Fatiha se kaže Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Ovo je to učini. I treba da vi molite, o Bože, neka uputi nas na pravi put. I taj je pravi put. Pravi put za ovih ljudi na koje si poslao svoje blagodati. I sa ovo dova, ako čitate prvi ajet od surata Al-Bakara, i tamo ima radosni vijesti. Zalikal kitabu la reba fi hudallil muttaqin. Kao duše čini dove i onda na isto vrijeme ima efekt, ima ovo prihvatanje dove. I taj obećanje što je Allah napravio u časnom Kur'an. Ovo obećanje za dova uvidljivo časni Kur'an Allah je već ispunio. Na jedne strane je dova, a na druge strane je rezult u tome. Ovo je Božji blagodat i Božja milost što je On podario nama. Ali žalosno, svijet je nepoznat u tome, oni su nemarni u tome i oni postanu uništeni, ostajući dalje od ovoga. Ja vama opet kažem, Allah što je govorio u početak časni Kur'an, ovi atributi za bogobojazni ljudi nisu ovi neki obični atributi. Ali kada oni su vjerovali u časni Kur'an i kada oni su učinili Kur'an za svoj putokaz i onda oni su postigli za dalje ovo visoke stepen uzeći ovo kao upustvo što je cilj za hudallil mutakin. I kada mislimo za svrh i cilj za časni Kur'an, duša osjeti mnogo slast i zadovoljstvo što ja ne mogu da prenesim s riječima, pošto sa Božje posebno blagodati mi onda znamo taj vrh i za časni Kur'an. Da mi potpuno onda mi znamo šta je za ovo vrline ili vrh za ovo časni Kur'an. Allahumma salli ala Muhammadin.